Kaže insan sebi, pa hoću ja da budem Allahov evlija. Zašto ne bi ja bio Allahov evlija? Hoću ja da budem Allahov evlija. Kako da postanem Allahov evlija? U definiciji Allahov evlija danas, najpoznatija definicija Allahov evlija je da moraš biti Turčin sa brkovima. Van Turske evlija nema, koliko ja znam. Svi tarikati šehovi iz Turske. Ima li gdje drugo? Ima kakav dobar insan u Kini, u Indiji? Nema. Evlija, crveni pasoš. Brčići. Allah kaže, odmah u ajetu poslije ko su Allahove evlije, kaže Ellezina amenu wa kanu yattaqun. To su oni koji vjeruju i Allaha se boje. To su bogobojazni koji smo govorili u prvom ajetu Bekare. Posle drugom ajetu Bekare. To su Allahove evlije. Svako odmah mora biti Allahove evlija. I niko ne zna ko je Allahove evlija. Tu neke certifikate dijele za Allahove evlije. Ima kurs neki, šta je? Oni certificiraju jedan drugi Allahami. Da mu certifikat da je evlija. Kako? Kako znaš da je Allah rekao? Mi se smijemo. Ja sam neki dan sjedio sa čovjekom koji mi kaže da u Sarajevu ima, evo imam bosanski evlija, kaže svaki dan 25 do 75, po njegovom rivajetu, precizno sam to zapamtio, puta njegov evlija zove poslanika, ali je sredan direktno. Ja mu kažem, rekao, tvoj šejh je jazavac. Kaže, on kaže meni, kako možeš tako nešto da kažeš? Jer oni su nas osjetili na svoje šehove. Ali drugi je tamane, bez ikakvih problema. To je blago, ono, sufijski. Blago. Blago ko tamaniš. Nikog ne poštio sem svoje. Kad je njegov on veličan. Rekao, slušaj, brate dragi. Ja sam mlad čovjek. Ali znam da ste vi ovdje 500 godina. 500 godina tek je postoji starikati. 500 godina niko ne zna u šta vjeruješ. Hajde reci ljudima javno, ne ti šejh kaže da zove poslanika, ali sam svaki dan 25 puta, pa da vidimo šta će ljudi da kažu. I ko će ti to odazvat? Sve tvoje upute su u jazavičim onim jazbinama. Zato je jazavac. Što nema hrabrosti da izađe i kaže u ovo vjerujem. Jer se to stvari koje se kriju, to su gluposti koje se nalaze i serviraju ljudima samo u mračnim prostorijama u okrilju duhana i čaja. Zamagliti oči i dušu. I on ti to servira. Ne smije javno izaći reći. Najpoznatiji sarajevski šejh nema ni jednog dersa na internetu. Google ga ne može naći. Nema ni jednog teksta. Ni jednog teksta nema. Članka jednog nema. Sliku sam mu jeba našao Allahom. I on je šejh. Kome? Allahove vlija. Kaj čovjek meni uzije novčanik kako otvori, kaže, znaš li ko je ovaj? Ne znam, Boga mi. Šefa slika on ženiku. On zna, on vjeruje. On vjeruje da je on evlija. I to je striktno pravo određene skupine ljudi koji neko udjeli certifikat neki. Dragi brate, Allah u Kur'anu kaže Ela inne eulija Allahi la haufun alihim wa lahum jahzenun. Allahove evlije, oni se ničem ne boje, ni za čim ne tuguju. Kaže Allah, ko su oni? Kaže Ellezina amenu wa kanu yattaqun. To su oni koji vjeruju i koji se Allaha boje, kao što smo rekli iz ajeta sure Bekare. To je Allahove evlija. Moli Allaha da uveš Allahove evlija. Mi ne znamo ko su Allahove evlije. Mi to ne poznajemo. Nema mjerila. Nema mjerila da čovjek ocjeni da neko je Allahove evlija. Poslanik alejhi selam govoreći o njima, kaže, ima ljudi, pa se sad neka kaže, ima ljudi. Ljudi ga sa vrata otiraju. Čupave kose prašnjavih nogu. Da se zakune, Allah bi mu slušao odmah dovu. Znači da dođe kaže, Allah hoću kišu sad. Kiša pada. Koliko ga Allah voli? A u izgledom, ljudi ga sa vrata otiraju. Prašnjavih nogu, čupave kose. Znači kod tebe, po tvojim mjerilima, niko ništa. A on kod Allaha bliže od tebe. Mi ne znamo ko je bliže Allah od nas.
To ne ide ni po svjedočanstvima, ni po stažu. To što neko klanja 50 godina, možda neko klanja 2 godine, već imam postigu. Ne znamo mi ništa. Mi samo molimo Allah subhanahu wa ta'ala da budemo bliski njemu. I da budemo od onih koji spadaju u tu skupinu Allahove evlija. A za nekog tvrditi da je Allahove evlija, to je laž. To je laž. Niko, nikada za sebe nije tvrdio da Allahove evlija u doba Muhammeda a.s., njegovih ashaba, tabi'ina i ljudi koji su bili posle njih.